idemo dalje sa zadacima. Znači, sada imamo ovako od crvenim bojem, bojem je štap, ovdje ovako iskrivljen i ovdje ovako iskrivljen. I na štap tu deluje sila 600 N, ali štap se iskrivi, znači njegova dužina je 1 metar u ovom delu i u odnosu na horizontalno zaklapa oko 45 stepeni. Ovdje imamo ovakvu situaciju. Znači ono što smo radili prethodno zadatku jeste da, znači ako znamo tu dužinu kraka H i ako znamo sila koja je, prolazi kroz tu napadnu liniju, možemo izračunati to kao H puta F. E sad, znači, ono što treba da uradimo jeste da malo produžimo ovu napadnu liniju za ovu silu F. Tu. Tu. I kažem, moramo računati moment sile u odnosu na tačku 0. I možemo vidjeti, znači, ako je ovdje krak, znači tu gdje zaklapa ugao od 90 stepeni u odnosu na napadnu liniju sa silom F, je baš ovdje, tu je F. Ovo nam je H, a ovo je 90 stepeni i zapravo nam treba ova dužina H. E sad, ta dužina H je ista kao i ovdje, ova dužina H. I sad, ovaj ugao je 45 stepeni, a odavde do ovdje ja moram imati 90 stepeni, jer ovo je horizontalno, a ovo je vertikalno. Znači ovdje je isto 45 stepeni. Znači, onda imam sljedeću situaciju. Znači, ovdje mi je H. Ovo je 1 metar, ovo ćemo smanjiti. I ovdje vidim da imam pravi ugao. Znači ovdje mi je pravi ugao, ovdje imam 45 stepeni. I sada, kosinus ovog ugla, znači vidim da je ovo pravog trougao, znači kosinus od 45 stepeni jednako je, nalegla kateta je H kroz 1, 1 pređe gore, znači dobijete da je H jednako 1 metar puta kosinus od 45 stepeni. I onda dobijete da je M0, znači H puta F samo. Znači, moment sile u odnosu na ovu tačku O je H puta F, ili ti kosinus od 45 stepeni, a sad ću zagradaj puta 600, dobijemo da je M0 jednako U kom smjeru želi da ova sila zarotira ovaj štap? Pa vidim, znači, ako uzmem ovako ruku, vidim da želi da ga zarotira u obrnutom smjeru kazaljke na satu. Znači, ovo je kao, znači ima tendenciju da rotira štap u ovom smjeru. E sad, ovdje je sljedeća situacija, znači imamo ovakav štap i ovdje deluje sila od 7 kN ulevo. U odnosu na ovu tačku 0 treba izračunati moment sile. Opet, kako ćemo tražiti krak, gdje pravi sila, znači njegova napadna linija u odnosu na 90 stepeni, pa možemo ovako produžiti i vidimo, znači ovdje kada deluje sila F, znači njegova napadna linija, ova dužina H, ovdje pravi ugao 90 stepeni. E sad, kolika je dužina H? Ako je ovo 4 metra odavde, a ovo je 1 metar, znači dobit ćemo da je, znači ovo je 4 metra, a ovo je 1 metar. Znači 4 minus ovo je H. Znači H će nam biti jednako 4 minus 1. Znači 4 manje 1 i to je onda 3 metra. I onda dobijemo da je M0 po formuli H puta F. To je 3 puta 7 kN, 7000. To je 21.000 ili ti 21 kN, znači 21 kN. I možemo vidjeti, znači ova sila ima tendenciju da rotira štap u ovom smjeru, što je u obrnutom smjeru od kazaljke na satu. Znači ovo, i onda je ovo dobro urađeno.
Jeste, i onda vidimo se u sledećem zadatku.